kakav je status poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem roditelja, pošto su, koliko znam, preselili prije objave. Bismillahirrahmanirrahim, assalamu alejhi ve sellem. Po ovom pitanju, znači roditelja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, imaju dva stava. Jedan stav je to da su biti stanovnici vatre, a drugi da su min ahli al-fitra, oni dok nije došla čista objava i da će biti pitan na sudnjem danu. Tako da, znači, o tome ne bi volio, znači, ali to su dva mišljenja, znači, koja kod ulema ahle sunneta, da, predajama, da će, znači, zaslužiti vatru, da su umri na širku, nisu na čistom tevhidu, čistom vjerovanju. Znači, da nisu, a drugi, da će biti pitanje, da su od ahle fetra. Allahu alem. Allahu.